Na 12. po redu Tehnobanku, koji je održan 3. i 4. aprila u hotelu Continental u Beogradu, kompanija Saga predstavila je iBanking, rešenje za internet bankarstvo kojem se može pristupiti sa bilo koje softverske ili hardverske platforme. To je rešenje nove generacije internet bankinga koje daje slobodu bankama da marketing i biznis banke može sam da kreira svoj portal, da kreira različiti look and feel za različite grupe korisnika, da radi segmentaciju korisnika, a da sam portal zna u zavisnosti s kakvog uređaja korisnik pristupa da mu da drugačiji izgled. Na taj način ovo postaje generalno rešenje svih multikanalnih pristupa banci. Sistem može da radi drugačiji za m-banking rešenja, da nudi odgovarajući set funkcionalnosti, a opet da nudi otvorenost ka Facebooku, Twitteru i svim novim naprednim tehnologijama koje se javljaju. Sistem je potpuno siguran i rađen je penetration test, security audit, tako da smo potpuno sigurni da na ovaj način korisnici će imati potpunu sigurnost, a slobodu da ga koriste sa bilo koje platforme, sa bilo kojeg operativnog sistema. Kućni korisnici mogu da koriste digitalni potpis sa lične karte za pristup sistemu, a Saga na sebe preuzima dalju komunikaciju u smislu sertifikata. Pravna lica i kompanije mogu koristiti sertifikate bilo kog sertifikovanog tela u našoj zemlji na bilo kojem uređaju i operativnom sistemu. Ovo rešenje razvijano je prethodnih godinu dana, a prve banke koje će ga ponuditi svojim klijentima su Banka Intesa, Raiffeisen i Societe Generale.